večer. Te to dobar večer. Gospodin, slobodan stolec. Sajmite se. Hvala. Kaj ste si zvuho napravili, gospod? Peče me, gospod, peče samo. Kaj ste si s puškom kaj? Ne, kakav puška? Pegla, gospod. Pegla je u pitanju. Kaj, pegla ima zvuh, ima veze? Joj, gospod, znate kaj sam napravil? Pegla sam me veća do doma, znate. I kak sam pegla mi je za zvonit telefon. I onda sam imao u jednoj ruki telefona, a u drugoj peglu. I onda si peglu stisnu na uho. Peče me, joj. A mjesto slušalice ste si peglu stisnuli? Je. A kako ste s drugim uhom napravili? I isto peglo. Isto? Je, gospod. Onda sam htio zvati hitnu, pa sam si na drugu uhu pegnu stisnuo.